Predstavnici vlade Zeničko-Dobojskog kantona i sindikata obrazovanja u ovom kantonu povodom određenih špekulacija po pitanju izmjena kriterija za prijem i zapošljavanje radnika u osnovnim i srednjim školama potvrdili su danas opredjeljenje da se u nastavi primjena postojećih propisa koji regulišu ovu oblast za koje su ocijenili da spadaju među najkvalitetnija rješenja u Bosni i Hercegovini. Premijer Nezir Pivić i ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Mirza Mušija te čelnici sindikata Selvedin Šatorović i Dževad Hadžić složili su se da ovi propisi neće biti mijenjani, pogotovo ne po pitanju vraćanja intervjua kod prijema u radni odnos. Također smo usaglasili da ćemo u narednom periodu s namirom da se olakša konkursna procedura radnicima koji rade na određeno vrijeme prihvatiti inicijativu zastupnice u Skupštini Selvedine Spahić-Sarajlić koja je predložila da radnici prilikom konkursne procedure predaju neovjerene dokumente, a prilikom prijema u radni odnos dostave originalne dokumente. Na ovaj način će značajno biti olakšana prijava na konkurs za oko 900 prosjetnih radnika koji se zapošljavaju na određeno vrijeme, rekao je premijer Pivić. Predsjednik Samostalnog sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja Zeničko-Dobojskog kantona i Federacije Selvedin Šatorović pohvalio je socijalni dialog u ovom kantonu, Rekavši da je nakon izmjene pedagoških standarda i smanjenja broja učenika koji je dogovoren u proteklom periodu, ovo je još jedan pokazatelj da vlada brine o statusu i radnim uslovima prosvjetnih radnika.